prvi. Kako više vole ne pušti me. Poslušaj me. Poslušaj me. Da bi mogao izaći. Hoćeš da se spasiš od onih koji žele da te skrežu? Ja bih. Reci Ešte. Ešte. Ela. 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 Otvori slobodno, otvori slobodno.
reci alhamdulillah. Elevi la yaduku ma ismihi šeitu fil ardi wala fis sama wa huwa samiun alim. Polako, stavljamo.